pozdrav iz operativnog centra Automoto Saveza Srbije. Na autoputevima kao i na glavnim državnim putevima vozače očekuje dobra prohodnost, dobra vidljivost i umeren intenzitet saobraćaja bez vanrednih zastoja i prekida. Građevinska sezona je u jeku, što dodatno od vozača zahteva oprezniju vožnju na brojnim deonicama gde je zbog radova izmenjen režim saobraćaja. Na pojedinim se vozi samo usporeno, negde semafor reguliše naizmenično propuštanje vozila, a na nekim je saobraćaj obustavljen zbog čega se koriste obilazni putevi. Sledi blok informacija o radovima koje su nam dostavljene iz javnog preduzeća Putevi Srbije. U toku je izvođenje radova na delu autoputa E70 na deonici petlja Sremska Mitrovica petlja Ruma. Saobraćaj se odvija dvosmerno na desnom kolovozu autoputa u smeru Batrovci Beograd. Radovi na Ibarskoj magistrali između Stepojevca i Lazarevca izvode se u levoj traci u smeru ka Čačku u periodu od 7 do 17 časova. A zbog radova na rekonstrukciji regionalnog puta Jošanička Banja-Kopaonik, saobraćaj je do 1. novembra potpuno obustavljen. Vozači se iz pravca Rudnice ka vrhovima ove planine kreću nesmetano, dok se iz pravca Brzeća vozila naizmenično propuštaju zbog započetih radova na popravci kolovoza. U toku su i radovi na deonici Inđija-Novi Slankamen i trajaće do 14. juna uz naizmenično propuštanje vozila. Obustava saobraćaja je i dalje na snazi na deonici Boljevci-Obrenovac, kao i na putu Stara Pazova-Golubinci, pa je i dalje neophodno koristiti alternativne putne pravce. Prema posljednjim podacima, Uprave granične policije nema zadržavanja na putničkim terminalima, dok se na teretnika Hrvatskoj i Mađarskoj vozila nešto duže zadržavaju. Uvek je neprijatno kada nas zadesi kvar vozila na putu, ali je tada najvažnije da budemo prisebni i prvo uključimo sva četiri pokazivača pravca, a zatim na pravilan način obezbedimo sebe i druge putnike. Ukoliko vam zatreba pomoć na putu u svakom trenutku, možete računati na naš operativni centar i telefon 1987. Svim vozačima želimo srećan put!